U Brčkom je danas održan infoseminar o projektu samozapošljavanja koji u BiH i distriktu podržava Razvojna agencija Austrije. O mogućnostima zaposlenja ili pokretanja vlastitog biznisa u okviru projekta koji finansira Razvojna agencija Austrije razgovaralo se na infoseminaru kome su prisustvovali mladi i visoko obrazovani Brčaci svjesni, kako kažu, da su u BiH i distriktu šanse za zaposlenje znatno veće u realnom sektoru koji pruža mogućnost kreativcima s preduzetničkim duhom. Sebe u budućnosti vidim prije svega u realnom sektoru, prije svega knjigovodstveni biro ili tako nešto, pa naravno da smatram da to u budućnosti može imati boljeg odjeka nego recimo zaposlenje u javnom sektoru. Mladim i obrazovanim kadrovima realizator projekta nudi dvije mogućnosti: raditi u BiH za strance ili kreirati vlastiti posao kroz uslužne djelatnosti, zašto je, naglašeno je, obezbijeđena adekvatna stručna i financijska podrška. Zapošljavanje kod nas gdje je planirano 8 do 10 ljudi da se zaposli, nudi mogućnost samozapošljavanja, znači učestvujemo u edukaciji, dajemo ljudima tržište, dajemo im osnovna sredstva, sve im dajemo za početak 10 do 20 malih firmi da otvore, da bi radili te usluge koje mi ovdje rješavamo. To su usluge koje se rade u Bosni i Hercegovini, a rade se za strana tržišta. Na evidenciji Zavoda za zapošljavanje Brčkog distrikta je više od 12.000 lica, među kojima dominiraju mladi koji čekaju svoju šansu. Sama činjenica da je 1350 visoko obrazovanih na birou, a 555 nezaposlenih je bez ikakvog radnog iskustva, može vam reći sam taj pokazatelj je da su to mladi ljudi koji su nezaposleni i koji žude za zaposlenjem i za ovakvom pa i sličnim vrstama koji će biti i preko naših programa u vladi. Za 3 takva programa, aktivnu politiku zapošljavanja, samozapošljavanje i zapošljavanje visoko obrazovanih kadrova mlađih od 35 godina, vlada distrikta je ove godine obezbijedila respektabilnih 2,7 miliona maraka, a iako je godina u trećoj trećini, o realizaciji će se odlučivati tek naredne.